Želim sve još jednom da pozdravim i podržim ideju naših studenata da pravovremeno, čak i prije zvaničnog formiranja radne grupe, a koje će biti završeno krajem naredne sedmice, otpočnemo diskusiju o ovom izuzetno važnom zakonu za sve nas. Ono što je fakat, postojeći zakon svima nam je jasno, nije obezbijedio dovoljnu demokratičnost odlučivanja, ostavio je otvorenim za tumačenje neka izuzetno važna pitanja i time je ugrozio interese i prava nekih kategorija. U tom smislu nije upitno da li je potrebno mijenjati taj zakon, nego kako ga promijeniti. Po nama, neke inicijalne ideje. Prvo što bi trebalo da omogući novi zakon, a to je demokratizaciju procesa odlučivanja na ustanovama visokog obrazovanja. A s tim u vezi obezbeđivanje jasne zakonske podloge za dekoncentraciju moći u rukama pojedinaca. Ovo će između ostalog odnositi se i na procese i procedure izbora rektora javnih ustanova, dekana i direktora organizacionih jedinica. U sadašnjim okolnostima Upravni odbor Univerziteta Crne Gore, ako pričamo o našem univerzitetu, kao jedine javne i najveće visokoškolske ustanove u zemlji, ima, moramo reći, neograničenu moć. Da li je to nama neophodno? Koliko je opterećenje naših nastavnika i saradnika? Da li mi imamo adekvatan broj nastavnika i saradnika? Koji su i kakvi uslovi za izbor, odnosno za reizbor nekog od nastavnika? Kako je sada stanje? Kako je to definisano? Šta raditi sa preopterećenošću? Šta raditi sa normama? A pričamo o normama, imamo norma, gdje je nauka? I to treba definisati. Sljedeće. Iako se kroz sva prethodno pomenuta pitanja koja sam ja naveo, prožima i pitanje studenata, glas studenata, smatram da bi trebalo jasnije definisati ulogu studenata u svemu ovome. Striktno je definisati, ako može. I naravno, ono što je vrlo bitno, preispitati i usaglasiti modele studija. A moramo pričati malo i o tome, da li je 3 plus 1 plus 1 ili 3 plus 2 ili 5 plus 0? Možda bi za neke fakultete trebalo malo da porazmislimo i o tome. Lično smatram da je neophodno da novi zakon i jasnije i bolje precizira ulogu praktične nastave, modula koje imamo na studijama. Ovo su samo neka od gorućih pitanja i gorućih stavki na koje smatram da bi kroz zakon, ali i sve podzakonske akte, moralo se obratiti pažnje. I ne smatram samo ja, smatra i Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta. Pa ću reći da je skoro cijeli ekspertski tim ministarke Bratić sa univerziteta da je svjestan brojnih manjkavosti koje postoje u postojećim zakonskim rješenjima. Svi mi smatramo da univerzitet mora da bude kuća slobode, kuća slobodne misli. Kompletan nacrt novog zakona morao bi biti jasan, precizan, nedvosmislen i bez mogućnosti dvostrukih i različitih tumačenja. Mi želimo zakonski akt koji će stvoriti uslove za demokratizaciju odlučivanja u visokom obrazovanju, koji će ograničiti moć bilo kog pojedinca i koji će biti usaglašen sa evropskom legislativom u ovom oblasti. Zakon o visokom obrazovanju trebalo bi da bude takav da omogući veću autonomiju i čvršći integritet pojedinaca zaposlenih u visokom obrazovanju, kao i kompletnih ustanova visokog obrazovanja.